Hadis kojeg je zabilježio imam Buharija u svome sahihu. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu. A Ebu Hureyre radijallahu anhu je ashab koji je najviše hadisa upamtio od Allahovog poslanika. A dvije su ključne zasluge zbog čega je tu tako. Jer često čujemo od Ebu Hureyre se prenosi od Ebu Hureyre. Zašto? Prvo, što je on bio jako siromašan. Nije imao biznis, nije imao suprugu. Jeo je, hranio se zajedno sa Ehlu Sufe, sa siromašnim ashabima kojim bi malo bogatiji ashabi donosili svaki dan hranu u mesdžid Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u zadnji dio mesdžida. I tu bi se on sa njima hranio. Tako da je imao mnogo slobodnog vremena. Mi danas imamo omladinu koji imaju mnogo slobodnog vremena. Babo i majka ga hrane, kupuju mu, spremaju mu, ništa nije obavezan. Mi u Bosni našoj lijepo imamo omladinu po 25 godina, čak nekima i 30. I dalje žive kod roditelja isto kao da su 10-godišnjaci. Imaju puno slobodnog vremena. To slobodno vrijeme se može i tekako da iskoristi. Ebu Hureyre ga je iskoristio na najbolji mogući način. Stalno je bio za Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. A drugi moment zbog čega je Ebu Hureyre puno pamtio hadise je jedan događaj. Gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao među nekoliko ashaba, među njima je bio Ebu Hureyre. A ti ashabi su doveli. Sastali se na nekom sjelu, njih nekoliko, i kaže ovaj, hajmo dobiti. Kaže, hajmo. Krenuli se prema kibli i počeli. Allahu moj, smiluj mi se. Allahu moj, oprosti mi. Uputi nas na pravi put. Pomozi umet islama. Dove, u tome ulazi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ga vidjeli, malo se postidilo, sada mi abidimo. Ne, kaže, ostanite na tom halu na kakvom ste. Kao da ne postojim. Sjeo sa strane Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, vi nastavite dobiti, ja, znači, isto kod da me nema. Kako oni šta prouče, kaže Allahov poslanik, amin. Zamislite koja je to počast. Alejhi salatu selam, koliko je volio svoja ashaba. A Ebu Hureyre je sjedio i nije bio u toj skupini koja je dobila. Kad su ovi završili dovu, jeste završili, jesmo? Kaže Ebu Hureyre, sad na tebi red. Kaže, ima Allahov poslanik. Ebu Hureyre diže ruke i kaže, gospodaru moj, molim te za sve ono što ste ova dvojica molili. Kaže Allahov poslanik, amin. I molim te za znanje koje nikad se neće zaboraviti. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, amin. Ova dvojica potrčaše i kažu, Allahov poslaniče, i mi dovimo Allahu za znanje koje neće. Kaže, preteko vas je. To. Od tada Ebu Hureyre ni jedan hadis nije zaboravio.